Imam Zahabi spomenuo u svom djelu Sir Laminu Bela u 15. tomu. Opet mi stanice. Opet. Spominje da je Ebu Mejsar Ebu Mejsar el-Maliki da je svako večer u džami učio Kur'an i završavao u džami hatmu. Uvijek bi učio i završavao hatmu. Kaže, pa jedno večer, kaže, pojavilo mu se kroz zid svjetlo, lik, kaže, jeli, kaže, o Ebu Mejsare, kaže, samo tako nastavi, ja sam tvoj gospodar. Pa je uzeo i pljunuo na taj lik. Pljunuo taj lik. Kaže, prokletiče, kaže, gubi se. Kaže, pa je nestalo svjetlo. Pogledaj razliku između alima. Hajmo ovako. Sjedimo mi u džami. Nikoga nema, ti učiš Kur'an u džami i sami pojavi se svjetlo. Šta bi bilo? Wallahi, sam očekivao sam te. Znao sam, bio sam ubijeđen da će ovo ili nešto slično tome da mi se mora desiti. Jer dok ja ovako to stalno uzmu saf, ne može drugo ništa očekivati, je li tako? A on pljunuo. I kada je pa je nestalo svjetla? Kaže, gubi se. Pa zato što je znao la tudrikhu l'absar. Allaha ne mogu pogledi obuhvatiti. Neće, poslanik kaže u hadisu, neće niko od vas vidjeti svoga gospodara dok ne umre. Poslanik kaže, neće niko vidjeti dok ne umre i sad ti odjedan put vidiš. Poslanik ga nije vidio na dunjalku. Gospodara. Čak nije na Isra'u Mi'rađu po ispravnom mišljenju nije vidio gospodara. Pa je to suđenje, je li tako? Ibn Taymije spominje da je Abdul Qadir al-Džilani da je neprilike tako bio da mu si što arš spustio od svjetla. Pa je rekao na njemu, kaže, ja sam tvoj gospodar. Kaže Abdul Qadir, kaže, čini, kaže, kako hoćeš ti. To je to. Ti si došao do stepena, možeš. Pa kaže, ti si moj gospodar, kaže. Ti si, kaže, Allah, pored koga drugog Boga nema, proklet, kaže, bio. Pa je, kaže, nestalo i prijestolja i svjetla i svega. Sve ošlo, odmah. Kaže, pa ga pitaju Abdul Kadira, kako znao Abdul Kadira kome je zulum i nepravda učinjena, Al-Džilani, to je alim ehlu sunneta u džemata. Međutim, ljudi su uzeli Abdul Kadira i, jel tako, sve što im duši godi pripišu Abdul Kadiru. Rahimehullahu ta'ala. Kažu, kako si znao da je to Iblis? Pa kaže, znao sam lako, kada je zato što nije mogao reći ja sam Allah. Ne, kaže, ja sam tvoj gospodar. Ja sam tvoj gospodar. Pa je uzeo, jel tako, i kaže, znao sam po time što je rekao, kaže, ja sam ti dozvolio ono što sam drugima zabranio. Ono što je haram drugima, to je tebi halal. Kaže, Allahov se propise ne mogu mijeniti do sudnjeg dana. Alhamdulillah, što Allah nas ne iskušava ovim, jel da? Iskušava nečim čovjeka što bi, možda bi pao na tom ispitu pitanje kad mogao sve više doći. Nego Allah iskuša onoga ko može podnijeti to iskušenje. I zato čovjek bio iskušan shodno svoje šta? Vjeri. I zato mi nemamo iskušenja. Nemaš iskušenja. Zato što, tako, vjera je ono, ala bereke. Naravno, govorimo za umet, a ne govorimo za pojedince. Uvijek ima oni koji su, kako kaže poslanik, sa osvrmu hadisu, u hadisu koga bilježi imam Ebu Nuajmu Hilije, koji je ispravan, kaže, fi kulli qarnin sabiqun, kaže, u svakom stoljeću imaju oni koji prednjače od moga umeta. U svakom stoljeću imaju. Uvijek imaju oni koji prednjače, koji liče onim prvim generacijama.